Jesu li Riječani luđaci koji unatoč brizi gradonačelnika Obersnela i Rijeka Prometa u centar grada i dalje dolaze automobilima? Pitali su se danas članovi Liste za Rijeku i tako uputili kritiku gradskoj vlasti zbog njihovog obrazloženja odluke o poskupljenju parkiranja. Pod krinkom takozvane brige za građane, odnosno za sprječavanje zadržavanja automobila u centru grada, zapravo provukao ovako drastična mjera, a sve to bez ikakve alternative ljudima koji su zapravo prisiljeni sa autima dolaziti u centar grada. Neke od alternativa bile bi gradska željeznica, terminali za parkiranje na rubnim dijelovima grada i jeftiniji javni gradski prijevoz. Ništa od toga Riječani nemaju na raspolaganju, tvrde u Listi za Rijeku. Ono što je posebno interesantno je njihova famozna preregulacija prometa na rivi Boduli i u zoni oko kazališta, gdje je izgubljeno više od 100 parkirnih mjesta. Rijeka Promet godišnje od naplate parkiranja zaradi više od 17 milijuna kuna, od čega se 15 milijuna izdvaja za leasing garaže u sklopu bazena Kantrida. To su pravi razlozi skupog parkinga u Rijeci, zaključio je Švorinić.